Kompanija Flori osnovana je 2003. godine u Kruševcu kao fabrika za proizvodnju instant dečje hrane na bazi žitarica. Proizvodni program je vremenom proširen na širu populaciju, ali isključivo proizvodima koji su prepoznatljivi i deklarisani kao zdrava hrana. Od 2012. godine počinje sa proizvodnjom organske hrane. Svojim razvojnim programom, tehnologijama i bogatom paletom proizvoda, Flori ispunjava očekivanja kako domaćeg, tako i inostranih tržišta. Orijentacija ka izvozu uslovila je da ovo preduzeće postane stabilan partner u snabdevanju kvalitetnim proizvodima na mnogim tržištima, što ga čini liderom u svojoj grani proizvodnje. Pa mi smo kompanija koja postoji od 2003. godine. Počeli smo saradnju sa nemačkim firmama koje se bave proizvodnjom opreme, kako za Milupu, za Heinz, za sve te poznate firme. Od njih smo dobili i know-how tehnologije, dobili smo celokupnu recepturu i sve potrebne sirovine, tako da radimo po standardima Europske unije i imamo sve te sertifikate kako za domaće tržište, tako za ino tržište. Bavimo se proizvodnjom dečje hrane koja je bazirana na voću, povrću, žitaricama. Nažalost, dosta tih proizvoda, to je sirovina, uzimamo iz zapadne Evrope jer na našem tržištu ih nema. A sve ono što je na našem tržištu, što zadovoljava kvalitete, koristimo odavde. Imamo, znači, proizvode na bazi kravljeg mleka. Sad smo počeli proizvodnju, mogu se pohvaliti prvi u Evropi, na bazi kozijeg mleka. Od 2012. godine smo počeli da proizvodimo i organske proizvode, za što također imamo sertifikate i domaće i ino sertifikate. Imamo halal sertifikat, tako da pokrivamo i deo tržišta koje muslimanskog življa. Zastupljeni smo maltene na svim kontinentima, znači sad su nam trenutno najveća tržišta Kina, Rusija i bivši Sovjetski savez. Sad trenutno proizvodimo proizvode za američko tržište. Imamo svoju prodaju u Iraku, Iranu. Libija je bila do početka rata jedno od najvećih izvoznih tržišta, međutim sad je to sve stalo. Pojavili smo se i na tržištu Afrike, polako širimo i tržišta, a širimo i našu proizvodnju. Što se tiče samih proizvoda, znači 75 do 80% naše proizvodnje odlazi na izvoz, a 20% je domaća prodaja. Koliko imate zaposlenih? Zaposlenih imamo samo 20, zbog toga što je to automatska proizvodnja i veoma mali broj ljudi je potreban na samim linijama, a ostalo su prateće službe koje su potrebne za firmu. Ministarstvo privrede je u posljednjih 5 godina izdvojilo ukupno 206 miliona bespovratnih sredstava za programe podrške mikro, malim i srednjim preduzećima u Kruševcu. Ministarka Anđelka Atanacković je prilikom obilaska preduzeća Flori istakla da ovih dana obilazi preduzeća porodične firme kako bi se upoznala sa radom i kako bi ministarstvo kroz razne programe pomoglo poslovanju istih. Izabrala je, kaže, kruševački Flori jer je na čelu tog preduzeća mlada uspešna devojka koja se nakon završenih studija u Milanu vratila u Kruševac kako bi nastavila porodičnu tradiciju. Izabrala sam ovu gde je baš, sada vidim da je devojka, videla sam po imenu da je žensko, pa sam htjela da to baš bude jedna ženska firma. Pogotovo danas kada sam pričala sa direktorom i sa njom kao gazdom, oduševljena sam jer je to devojka koja je studirala u Milanu i vratila se iz Milana, znači u Kruševac, da vodi jednu firmu. I to je prava retkost, znači da se naše dete vrati, ne vraćaju se iz Beograda, a kad se ona vratila iz Italije, ja joj čestitam na tome i imaće moju punu podršku stvarno u svakim poslovima i planovima koje bude planirala. Oni imaju plan da prošire svoje kapacitete, jer stvarno videli smo danas da imaju ogroman izvoz i ogromne narudžbine za sve zemlje maltene sveta. I mi ćemo im pomoći u tom delu, konkurisat će vjerojatno za projekat, ovaj naš prvi koji se odnosi na opremu i građevinske radove, tako da će imati u tom delu sigurno podršku od nas. Kada budu dali projekat, razgovarat ćemo o tome, tako da ćemo na taj način pomoći firmi. Kao što je ministarka već rekla, znači moj životni cilj je bio da se vratim ovdje, završila sam studije u inostranstvu, da se vratim i nastavim porodičnu tradiciju. Nadam se da
ću svojim znanjem koje sam stekla u inostranstvu doprineti, znači da se posao raširi, da uspešno poslujemo, da se naši proizvodi nađu širom sveta. Grad Kruševac ima dobru saradnju sa Ministarstvom privrede. Do sada je uz podršku ministarstva realizovan veliki broj projekata, posebno infrastrukturnih, podsjetila je gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović. Tako smo i ove godine dobili infrastrukturni projekat vezan za stari aerodrom koji ćemo realizovati i na taj način završiti jedan deo na starom aerodromu koji je nama izuzetno bitan. Sa druge strane, podrška ministarstva gradu i u delu gde ima puno malih, srednjih i velikih preduzeća je nemerljiva i za privredu, a i za sam naš grad. Poseta jednoj porodičnoj firmi koja toliko dugo godina opstaje na ovim prostorima kao privatna je još jedan znak da je Kruševac dobro poslovno okruženje u kome može da se radi, privređuje i da se izvozi i da se osvajaju veoma zahtevna i veoma specifična inostrana tržišta. Drago mi je da ova firma nastavlja i ima planove i za u budući rast i razvoj. Grad će se i dalje truditi da bude podrška svim privrednicima od onih najvećih do najmanjih. Dugoročni planovi preduzeća Flori zasnivaju se na širenju proizvodnog programa organske proizvodnje za stariju populaciju, sportiste i sve one koji vode računa o zdravoj ishrani, a u cilju da ostvare lidersku poziciju u ovom segmentu.